praznici, a sa njima i dolazak dijaspore, vrijeme je povećanog broja vozila na ulicama. Iako gužve ne traju tokom cijelog dana, već uglavnom po nekoliko sati, kretanje po gradu može biti nekoliko puta sporije nego inače. Ukoliko planirate da sa porodicom ili prijateljima otputujete negdje, gledajte da to obavite dan ranije ili baš jako rano ujutru. Inače, računajte da će vam za izlazak iz Srebrenika biti potrebno više vremena nego inače. Najveće gužve u gradu Srebreniku su zabilježene na gradskom semaforu, ali i raskrsnici kod Binga. Vozačima koji se uključuju na magistralni put Tuzla-Orašje u udarnim špicama oko 12 i 16 sati postaje nemoguće uključiti se u saobraćaj. Sa ovim problemom građani Srebrenika se suočavaju gotovo pred sve praznike. Da bi olakšali situaciju u saobraćaju, pobrinuli su se službenici policijske stanice u Srebreniku. Svakako nam dovode u pitanje i još problematiku kada je u pitanju bezbednost saobraćaja, obzirom da je pojačana frekvencija naše područje grada Srebrenika. Inače, u zadnje vrijeme velike broj vozila koji u tranzitu prolazi kroz naše područje i mi smo svjesni, svakodnevno smo svjedoci i na ulicama da je nedostatak i parking prostora, da su velike gužve na raskrsnicama. Policijski službenici, policijske stanice Srebrenik poduzimaju zaista sve mjere koje su u njihovoj nadležnosti, međutim nedovoljno je, potrebno je da i građani sami da budu samo kritični, da budu strpljivi. Kad se kreće na putovanje, pogotovo u užem gradskom području, velike su gužve, da svojim ponašanjem ne doprinose tome da bude agresivno na neki način, da ne ulaze u neke situacije u saobraćaju koje bi mogli da izazovu saobraćajnu nezgodu ili povređivanje ljudi ili materijalnih dobara i tako dalje. Dakle, svi smo svjedoci, vidimo kakva je situacija u gradu i nije samo kod nas, to je na području čitavog kantona, našeg i šire, veliki je broj vozila. Moramo biti strpljivi, moramo poštovati zakon, moramo poštovati naredbe policijskih službenika, saobraćajne znakove i sve druge propise humanih i vozača sa velikim razumijevanjem kako bi kroz ovaj period prošli sa što bolji, bez posljedica nekakvih otežavajući. Gužve su primjetne u cijeloj državi, a čekanja prilikom uključivanja u saobraćaj, ali i na granicama su neminovna. Da bi nam praznici prošli što bezbjednije i ljepše, potrebno je da imamo razumijevanje i strpljenja, naročito u saobraćaju.